Demokratska stranka je obnovila rad u vreme kad je započinjala velika društvena i istorijska kriza. Nakon 14. vanrednog kongresa Saveza komunista Jugoslavije 1990. godine dolazi do konačnog raspada ove organizacije i stvara se plodno tlo za zlo koje počinje da se pomalja sa svih strana maskirano navodnom borbom za nacionalne interese. U takvom istorijskom trenutku grupa intelektualaca se okupila tražeći demokratske slobode. 11. decembra 1989. godine održan je sastanak osnivača, a 12. decembra objavljeno pismo o namerama, programski proglas kao najava osnivanja Demokratske stranke. 3. februara 1990. godine održana je osnivačka skupština Demokratske stranke. Za predsjednika je izabran profesor Dragoljub Mićunović. Nepunu godinu dana nakon obnove rada Demokratska stranka je prvi put učestvovala na višestranačkim izborima. Bili su to neravnopravni izbori, prvi u nizu. Na takvim izborima vladajuća SPS je dobila ogromnu većinu poslanika. Demokratska stranka je osvojila 7 poslaničkih mandata. Pošto takvi rezultati nisu odražavali pravo raspoloženje građana, veoma brzo je došlo do uličnih nemira 9. marta 1991. godine. Ali režim je tek započeo krvavu bitku i zemlja je sve dublje tonula u rat. Zavladala je diktatura nasilja koja je ugrožavala svakog ko se suprotstavi drugačijim mišljenjem. U međuvremenu građani Srbije su počeli da se bore za puko preživljavanje. Okružile su ih loše vesti, mrak, beda i nemaština. Život u zemlji sa najvećom inflacijom na svetu značio je glad, redove, siromaštvo i svakodnevnu borbu za opstanak. Svi koji su našli načina, u najvećem broju mladi, napuštaju zemlju. Srbiju će tokom 90-ih napustiti više od pola miliona ljudi. Demokratska stranka rešava da istraje u borbi za pravednije i bolje društvo i svom snagom uliva nadu sve većem broju pristalica. 1993. godine započinje sa snažnom predizbornom kampanjom i izbornim sloganom Pošteno i doživljava prvu veliku pobedu. Demokratska stranka osvaja 496.000 glasova i 29 poslaničkih mesta. Nakon izbornog uspeha na Skupštini stranke održanoj 29. januara 1994. godine, za novog predsjednika stranke izabran je Zoran Đinđić. Demokratska stranka započinje intenzivnu parlamentarnu aktivnost, predlažući čitav niz reformskih zakona, od kojih su neki usvojeni za vreme prve demokratske vlade, neki posljednjih godina, a neki još uvijek nisu. Posle teških ratnih sukoba, 1995. godine potpisuje se Dejtonski sporazum. U Srbiju se tokom ratnih godina doselilo više stotina hiljada izbeglica. U zemlji se i dalje vrlo teško živi, režim ne popušta sa pritiscima, a svoje pravo lice pokazuje na lokalnim izborima 1996. godine. Zbog brutalne izborne krađe počinju građanski protesti koji traju 3 mjeseca. Posle intervencije međunarodne zajednice, Milošević priznaje rezultate izbora. Za prvog demokratskog gradonačelnika Beograda, 21. februara 1997. godine, izabran je Zoran Đinđić. U zemlji se otvaraju nova žarišta sukoba na Kosovu i Metohiji. Sve to dovodi Miloševićev režim u bezizlaznu situaciju. Posle odbijanja srpske delegacije da potpiše sporazum u Rambujeu 24. marta 1999. godine, počinje bombardovanje Srbije koje traje do 26. juna i okončava se potpisivanjem Kumanovskog sporazuma. U Srbiji jača otpor prema režimu. Opozicija se ujedinjuje u Demokratsku opoziciju Srbije, DOS, čiji kandidat za predsjednika Vojislav Koštunica 24. septembra 2000. godine pobeđuje na izborima za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. Međutim, 27. septembra Savezna izborna komisija saopštava da se ide u drugi izborni krug. 5. oktobra održan je ispred Savezne skupštine do tad najveći protestni skup. Sljedećeg dana Milošević je priznao poraz. 23. decembra iste godine održani su parlamentarni izbori na kojima je koalicija DOS osvojila 176 mandata. Konstituisana je nova skupština, a 25. januara izabrana nova vlada na čijem čelu je bio Zoran Đinđić.
nova vlada suočila se sa potpuno devastiranom ekonomijom i siromaštvom, prosečnom platom od 60 maraka, neisplaćenim penzijama, dečijim dodacima, uništenim energetskim sektorom, kriminalizovanom državom. Zahvaljujući jasnom planu i čvrstoj viziji, mi ovu zemlju možemo iz najveće ekonomske bede u kojoj se jedna evropska zemlja nalazi da uvedemo u oporavak, u ekonomski razvoj. Ali uvijek je važna vizija. Uvijek morate da pitate gdje ja to idem. Marta 2003. godine ispred vlade Srbije ubijen je Zoran Đinđić. Sahranjen je 15. marta u Aleji Velikana. Sahrani je prisustvovalo preko pola miliona ljudi. Od miliona drugih ljudi koji treba za sebe da urade nešto, zavisi da li ćemo svi zajedno uspjeti. Ja sam rekao, ja sam narode spreman da sa vama, za vas radim, ali ne mogu da radim umjesto vas. Ja bih, ali ne mogu, jer naprosto jedan sistem može se menjati samo ako milioni ljudi u tome učestvuju. Mi smo ostali savest ovoga naroda i čuvari njene budućnosti onda kada je to bilo teško. Niko od nas, bez obzira na tešku situaciju u kojoj smo delovali, neće se postideti izjava koje je davao, stavova koje je zauzimao, saopštenja koja su izlazila iz našeg sedišta sa pečatom Demokratske stranke. Možete biti mirni kada se bude pisala istorija tog teškog perioda. Tamo gde budu citirali Demokratsku stranku, to će biti časno, to će biti istinito i tu neće biti nikakvog vrdanja. Nakon ubistva Zorana Đinđića i izbora 2003. godine, Demokratska stranka prelazi u opoziciju. Februara 2004. godine Skupština stranke izabrala je Borisa Tadića za novog lidera. Boris Tadić pobeđuje na izborima i postaje novi predsjednik Srbije, a predsjednički izbori održani početkom 2008. godine predstavljaju još jednu potvrdu da građani veruju u evropsku viziju Srbije. Demokratska stranka na čelu sa Borisom Tadićem okuplja demokratske snage u zemlji, objedinjene oko principa koji će našu zemlju učiniti stabilnom, snažnom zemljom koja pretenduje da bude lider u regionu. 2008. godine u maju u Srbiji su održani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Najviše glasova na svim nivoima osvojila je lista Za evropsku Srbiju Boris Tadić. Ova lista u koaliciji sa SPS-om formira novu vladu Republike Srbije, a za premijera je izabran Mirko Cvetković. Tokom mandata ove vlade ukinute su vize za građane Srbije, okončana saradnja sa Haškim tribunalom, započeta borba sa organizovanim kriminalom, a u martu 2012. godine Srbija postaje kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Posle četvorogodišnjeg mandata ove vlade raspisani su redovni parlamentarni i prevremeni predsjednički izbori. Boris Tadić je izgubio predsjedničke izbore u drugom krugu, što je bilo odlučujuće za formiranje vlade SNS, SPS i URS. Uprkos pompeznim obećanjima o milijardama novih investicija, reformama, prosperitetu, Srbija ekonomski propada, kreditni rejtinzi padaju, zemlja se sve više zadužuje, hiljade radnika ostaje bez posla, ali se hiljade partijskih činovnika zapošljava u javnom sektoru. Srbijom defiluju šeici kojima se veruje na reč da će dati milijarde za projekte sklonjene od očiju javnosti. Pod plaštom borbe protiv korupcije i kriminala hapse se i proganjaju pripadnici Demokratske stranke sa najbesmislenijim optužbama. Tabloidi prete, hapse, osuđuju. Demokratska stranka jedina se suprotstavlja ovom nasilju i teroru. Nijedan opozicioni lider ne trpi takve udarce kao predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas. Od kad je izabran za predsjednika Demokratske stranke u novembru 2012. napadi na njega samo se pojačavaju, što dovodi i do smene na mestu gradonačelnika Beograda u septembru 2013. godine. Uprkos svemu, Demokratska stranka je opstala i opstaće jer u njoj ima dovoljno hrabrih, odlučnih ljudi da zajedno sa onima koji teže istim ciljevima, a ti ciljevi nisu se menjali od osnivanja, moderna evropska demokratska Srbija, odbrane ovu zemlju od daljeg propadanja i uništavanja. Ajmo da svi zajedno pokušamo da uradimo sve što možemo da bi ova zemlja i ovaj narod koji je prošao kroz strašne godine poslednjih 20 godina napokon videli svetlo na kraju tunela.
Mi smo ti koji smo lokomotiva, na našim rukama je to svetlo i mi zaista nemamo pravo da to svetlo bilo kome više ugasimo, nego samo da sija sve jače i jače. Zašto mi ne odustajemo? Zašto smo mi danas odlučniji nego što smo ikada bili? Zato što smo mi snaga promjena. Zato što mi imamo jasnu viziju bolje budućnosti za ovu zemlju.